U Lazarevu je u sredu održano polufinale kupa područja u kome je jedinstvo iz Banatskog Karađorđeva posle pobede na penale ostvarilo plasman u finale kupa područja. Posle ispadanja iz područne lige, ekipa fudbalskog kluba Jedinstvo iz Banatskog Karađorđeva, zahvaljujući novoj upravi koja je stabilizovala stanje u klubu, vraća ovaj klub na mesto kojemu pripada. U ligaškom delu vode na tabeli, a u kupu su se plasirali u finale područja. U polufinalnoj utakmici Karađorđevčani su kao gosti, posle boljeg izvođenja penala, pobedili za drugar u Lazarevu. U regularnom vremenu bilo je 2-2, a posle penala 7-6 za Jedinstvo. Golove za Jedinstvo su postigli Bicok i Basta, a za zadrugar Vukoje 2. U penal seriji golman Jedinstva je Vorgiću odbranio šut sa 11 metara, da bi kanter potom sigurnim udarcem odveo Karađorđevčane u finale kupa za područje Zrenjanina. Još jedna sigurna pobjeda za ekipu iz Banatskog Karađorđeva!